يا أهل السنة الملتقى جنة شبابها الأمة الشارع منصورة. Da je u stvari onaj na koga su svemu ovome treba vraćati prvenstveno čovjek, insan, to slabo biće je Allah subhanahu wa ta'ala. Zašto? Zato što koga Allah Dželešanu pomogni, on je potpomognut. A koga Allah Dželešanu ostavi, prepusti samom sebi, znači taj čovjek je, znači taj čovjek je izgubljen. Znači on može samo završiti u negativnom kontekstu. A u stvari, ove riječi ovdje, kada, znači, kada od nekog tražiš pomoć, traži od Allaha. Znači, prvo od koga trebaš tražiti, bilo u čemu pomoć, traži od Allaha Dželešanu. I kad doviš u malim, u očima mnogim nebitnim stvarima, dovi prvo od Allaha Dželešanu. Prije nego što se obratiš stvorenjima, ono što je dozvoljeno se obratiš, prvo traži od Allaha Dželešanu. Čovjek kad stvori sebi tu naviku, da od svega što traži i od krupnijih, od sitnijih stvari traži prvenstvo da Allah Dželešanu, to je time stvara svoju bliskost sa Allah Dželešanu. Kada traži da mu nečemu pomogne, da mu ostvari svejedno dunjaluški ili u globalu ahiretski stvari, da ostvari ili da mu se otkloni neki belaj, neki musibet i veže sebe za Allah Dželešanu, on je znači time stvorio najčvršću vezu. Mimo toga što je to u stvari ibadet. A u stvari to je ostvarenje riječi poslanika sam sadem došlo u kuranskom ajetu, a u stvari poznati zikr la havle vala kuvete illa billah, nema havleta niti kuvete osim sa Allahom, u doslovnom prevodu. Šta znači ovdje la havle? Havle znači tahavul, tahvil, promjene, odnosno nema promjene stanja kod Allahovog roba od gorijeg na bolji, od lošijeg na bolje. Nema promjene stanja, to znači la havle. Znači, ne mijenja se stanje. Ne može neko promijeniti stanje. Vola kuvete, niti ima snagu i moć ko to da uradi, osim Allaha Dželešanu. I zato ova dova jako, jako velika i krupna i bitna. Znači, to je jedna od, jedna od najboljih dova, naravno, nakon la ilaha illallah. Kada ovu stvar prepustiš Allahu Dželešanu i svjestan si toga i svjestan njegovog značenja, značenja ove dove, la havle, znači nema promjene, ne može se nikakva promjena desiti, a da to Allahu Dželešanu neće. Vola kuvete, niti ima snage kod Allahovih stvorenja, osim da Allah Dželešanu mu dadne to da uradi.